Jeep Avenger, evropski automobil godine 2023. uvođenjem nove Avenger e-hybrid verzije, proširuje svoj asortiman. Cilj je da se kupcima pruži fleksibilnost da biraju između tri pogona. Ključ njegovih performansi leži u harmoničnoj sinergiji između 1,2-litarskog trocilindričnog motora sa unutrašnjim sagorevanjem, koji može da isporuči do 100 konjskih snaga, 48-voltne litijum-ionske baterije i inovativnog šestostepenog električnog DCS6 menjača sa dvostrukim kvačilom. Izvanredan novi Avenger e-hybrid se ističe ubrzanjem od 0 do 100 za samo 11 sekundi, zajedno sa trenutnom isporukom obrtnog momenta iz električnog motora. Ova konfiguracija optimizuje performanse motora sa unutrašnjim sagorevanjem, posebno tokom ponovnog pokretanja, ublažavajući takozvani turbo lag efekat i obezbeđujući brzu reakciju kada se pedala gasa pritisne. Slično, u čisto električnom režimu pri pokretanju, motor sa unutrašnjim sagorevanjem se uključuje samo kada je potrebna dodatna snaga. Nove funkcije su dostupne sa novim Avenger e-hybrid modelom, uključujući i fascinantni otvoreni krov. Ostala revolucionarna poboljšanja udobnosti nude se uvođenjem električnog sedišta vozača sa funkcijom masaže i kožnim materijalom. Novi model uvodi nekoliko značajnih poboljšanja kako u eksterijeru, tako i u unutrašnjosti. U ovoj priči skoncentrisani smo na e-hybrid tehnologiju i na unutrašnjost modela u skladu sa tim. Unutar kabine vozači imaju izbor između 7-inčnog e-hybrid klastera, koji sadrži informacije kao što su režim vožnje, povratne informacije o statusu motora i očitavanju merača snage, ili mogu da se odluče za 10,25-inčni e-hybrid ekran. Pored toga, vozilo je opremljeno ručicama na volanu, a pored automatskog i sa najsavremenijim ručnim DCT menjačem u opciji. Jeep ima dugu istoriju proizvodnje svestranih vozila koja mogu da podnesu različite terene i uslove vožnje. Linija e-hybrid najavljuje izuzetnu transformaciju u okviru paketa Jeep Avengera. To su Longitude, Altitude i Summit, čija najsavremenija tehnologija uključuje ulazak bez ključa i pokretanje motora i autonomne mogućnosti vožnje nivoa 2. Izgrađen na više od 80 godina legendarnog nasleđa, Jeep je autentični SUV brend koji pruža legendarne terenske sposobnosti, prefinjenost interijera, karakteristike visoke tehnologije i svestranost ljudima koji traže izuzetna putovanja.